vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan. Izbor šampiona. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331, 534. Garantovano najpovoljnije. Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale u Bečeju, gdje će se odigrati utakmica osmine finala nacionalnog kupa, u kojoj će rivali biti domaći Bečej, inače lider u drugoligaškom rangu takmičenja i aktualni šampion Srbije, ekipa Kragujevačkog ekonomca. Na početku, evo i sastava timova. Za ekonomac kao gostujući tim, kapitan sa brojem 4 u ovom susretu, Vladan Cvetanović, broj 5, Marko Novaković. 7. Daniel De Souza, 9. Vladimir Lazić, 10. Mladen Kocić, 11. Vladan Vesić, 12. Vladimir Anisaljević, 15. Slobodan Rajčević, 16. Vladimir Milićević, 20. Rodolfo Da Costa, 21. Dejan Bizjak i broj 23. Stefan Rakić, trener ekipe Ivan Božović. Na drugoj strani domaćin iz Bekšeja nastupa u sastavu broj 1. Miloš Andrić, 2. Kapitan Miodraga Vukšković, 4. Dejan Stanojev, 5. Sređan Jovanović, 6. Dražen Arvaji, 7. Goran Božičić, 8. Goran Šćepanović, 9. Nikola Blažin, 10. Nebojša Sekulić, 11. Mita Kobiljski, 15. Aleksandar Ikić i broj 99. Sava Vadanski. Trener ekipe je Dejan Kapriš. Ovu utakmicu sudiće Predrag Beljović iz Futoga i Jovan Stanović iz Kikinde, dok je delegat Fudbalskog saveza Srbije na ovom meču nekadašnji arbitar na srpskim futsal terenima, Željko Stankov iz Zrenjanina. Ekipa ekonomca u ovom susretu nastupa u, mogu slobodno tako da kažem, kombinovanom sastavu. Trener Ivan Božović odlučio se da napora u ovom meču poštedi Miodraga Aksentijevića, Vidana Bojovića, Slobodana Janjića i Predraga Rajića u odnosu na poslednju prvenstvenu utekmicu sa Kopernikusom u Nišu. Odsutan je i Nikola Milić. Ponovo je šansu dobio Slovenac Dejan Bizek, baš kao i Marko Novaković, i verujem da će imati prilike da igraju i u ovom susretu sa nekadašnjim prvoligašem do prošle sezone, zapravo do ove sezone prvoligašem. U prošle sezoni Bekšej je ispao iz elitne lige srpskog futsala, ali mogu slobodno da kažem da je napravio i određenu vrstu pomoći igračima ekonomca u finišu prvenstva, kada je uspeo da napravi veliko iznadjenje i u ovoj istoj dvorani savlada tada jedinog rivala Kragujevčana u borbi za titulu, ekipu Marbo Intermeca. Krenuli su igrači u narandžastim dresovima sa centra. Da Costa, međutim, zaustavljen je taj prvi napad gostiju. Videli ste na drugoj strani, opasni su mogli da budu i igrači Bekšeja u svojoj prvoj akciji. Što se tiče Bekšeja, četvorka u igri je Vukšković, Arvaj, Šćepanović i Sekulić. Za ekonomac, uobičajena pokušana postava, dvojica Brazilaca i dvojica srpskih reprezentativaca. Dakle, Mladen Kocić, Slobodan Rajčević, Daniel De Souza, Rodolfo Da Costa i naravno na golu u odsustvu Aksentijevića, Vlada Ranisavljević. Nov napad za Kragujevčane, Kocić. A desno je Rajčević. Prozor je njegov nameru Arvaji, ali ponovo lopta do Rajčevića. Ispred De Souza, intervencija Sekulića. Aut za futbalere Bekšeja. A sa početku izvinjavam zbog ne baš sjajne pozicije naše kamere, ali jednostavno uslovi u sportskoj hali Bekšeju su takvi da smo primorani da snimamo sa ovog mesta, dakle to činimo. I neće biti vidljivi baš svi delovi terena u objektivu naše kamere. Novi aut za Kragujevčane, kod lopte Rajčević, sada već De Souza. Kocić.
I ništa i od ove akcije. Ekipe ekonomca, Arvaj na levoj strani, u napadu za Bekša, ispetljio se s loptom, izašao sa njom van granica terena, onda sada pripada igračima ekonomca 18 minuta, 54 sekunde do kraja prvog poluvremena. Rajčević. Da Costa pokušao da proigra svog sunarodnika koji se nalazi u prostoru 6 metara domaćeg tima De Souza. Nije uspio tome, ali izvešće igrač ekonomca ponovo auca desne strane. Rajčević, De Souza. Za trenutak su uspjeli da zaustavi tu akciju igrači Bekšaja. Da Costa, De Souza. Rajčević. Ulazi u sredinu. Da Costa. De Souza. Silovito štirao. Da Costa odbranio Miloš Andrić. Da Costa još jednom. De Souza. Zaustavio ga je kapitan domaćeg tima. Vukšković. Out za Bekšej. Šćepanović. Vukšković. Pas prema Isturenom Sekuliću, međutim neprecizno je to uređeno od strane Vukškovića. Novi aut za Kragujevački tim. Kocić. Rajčević. Kocić. De Souza. Ponovo neuspešan napad ekonomca, prilika za kontru domaćina Arvaji. Vratio se De Souza. Oduzeo loptu Rajčević. Prošao je pored Vukškovića i evo prvog prekršaja na utakmici koji je načinio Miodrag Vukšković u trećem minutu susreta. Igrači Bekče, dakle, jedan prekršaj za sada. De Souza izgubio loptu. Ne uspe da do nje dođe u duelu sa snažnijim Vukškovićem. Šćepanović, Sekulić. Ponovo Šćepanović, lepo je poslija Sekulića, ali još bolja intervencija Rani Savljevića. Izgubio loptu Sekulić u prostoru ispred 6 metara. Ekipa ekonomca koja sad organizuje novu akciju, Kocić. De Souza, izblokiran udarac od strane Arvaja. Sedamnaest minuta i 10 sekundi još će se igrati u prvom delu susreta. Interesantno je da su ekonomci Bekše i prošle sezone bili rivali. Evo prvog gola vođstva Kragujevčana. 0-1, Rudolfo Da Costa nije bio tako brz kao u prvenstvenom duelu proti Kopernikusa, kada je za nepunih 8 sekundi postigao najbrži gol u istoriji srpskog futsala. Sada je na isteku trećeg minuta, dono vođstvo Kragujevčanima 1-0, posle jedne neiskorišćene dobre prilike koju imao Sekulić pred golom Rani Savljevića. Arvaji prošao je za trenutak pored Rajčevića, potom iz nebaš povoljne pozicije pokušao da šutira. Uspio ipak da iznudi i korner za svoju ekipu sa leve strane, koji treba da izvede Vukšković. Šćepanović. Arvaji. Pokušao izdeljenje Arvaji. Na pravom mestu bio je Kocić. Šćepanović. Pustio je da ta lopta izađe van granice igrališta. Sekulić. Lopta za igrača ekonomca. Mala rasprava Nebojše Sekulića i Danijela De Souze. Bespotrebno se u tom poslednjem duelu igrač domaćeg tima poslužio rukama. Lopta za domaći tim ide napred, ali samo do Rani Savljevića. Da Costa. Ulazi u sredinu Koci, driblinzi Da Koste.
Pokušaj povratne, oduze loptu Šepanović, Vukčković. Na polovini Krgojevčan usamljen ide Souza. Rajčević. Slab prijem Rajčevića. Arvaj. Evo i prvo prekršaja. Igrača ekonomca. Napravio ga je Mladen Kocić. 15 minuta i 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. Vođstvo Krgojevčana 1-0. Strelac je na isteku trećeg minuta bio Rudolfo Da Costa. Upravo Da Costa propušta loptu sada do Rajčevića. Izmena u ekonomcu. Umesto Kocića u igri je Lazić. A prethodno je umesto da se ozove ušao Cetanović, koji u odsustvu Bojevića je poneo i kapitensku traku u ovom duelu. Vukčković. Spremio se promene i u domaćem timu. Vidjet ćemo za koji trenutak. Blažin i Ikić bi trebalo da uđu u igru. Sekulić u delu sa Da Costom. Arvaj. Ne može da prođe među Rajčevića i Cvetanovića. Iznuduje aut za igrače u belim dresovima. Vukčković. Sekulić. Ponovo između dvojice. Novi aut za ekipu Bečeja. Ovoga puta sa suprotne desne strane napada. Arvaj. Šćepanović. Nije mogao da prođe pored Cvetanovića. I pa kako tako Arvaj se dokopa lopte. A sve to budno pratio je Rani Savljević. Neutralisao ovaj udarac na prvu stativu. 14 minuta i 49 sekundi pre kraja prvog poluvremena. Korner za domaće. Kod lopte Goran Šćepanović. Arvaj. I evo prilike za kontru. Da Costa. Da Costa. Desno je Lazić, po sredini je Cvetanović, ali nije bilo proigravanja ni ka jednoj ka drugom. Izgube Da Costa loptu, koji je sad osvojio Cvetanović. Rajčević, Da Costa. Efektno je to bilo, ali samo do Sekulića, koji sada u kontri za Bekšej. Spoljni deo mreže. Ostaje 1-0, vođstvo ekonomca. A pokazuje drugi arbitar ovog meča, Jovan Stanović iz Kikinde, da je to ipak udarac iz ugla za fudbalere Bečeja. Još dve izmene u krgovačkom timu, umesto Rajčevića i Da Koste, na parketu su Vesić i Stefan Rakić. Stefan Rakić odlično koristi svaki ukazani minut šanse. Dva puta je do sada dobio priliku da igra i u oba meča upisao se u strelce. U Zrenjaninu protiv Sasa gdje je postigao dva gola, a jednom je zatrcao i mrežu Kopernikusa u Nišu. Lazić, Rakić, Vesić, Cvetanović, Vesić, Cvetanović, Vesić, Lazić, Vesić, odličan dribling Vesića. Na kraju zaustavljen klizećim startom Blažina. Aut za ekonomac. Rakić. Cvetanović. Slaba reakcija Lazića. Ostaje 1-0 vođstvo aktualnog šampiona Srbije. Blažin. Oduzeo loptu Lazić. Rakić. Pokušao Rakić po zemlji iz daljine. Neprezno je to učinio. Bez potrebe za intervencijom golmana Andrića. Nije najbolji način, ovu loptu prihvatio Ikić. Ipak je kod njega na leđima broj 3, na šorcu broj 15. Zanimljiva situacija. Evo je upravo Ikića u posjedu lopte. Blažin. Oduzeo loptu, ali iz prekršaja Vladan Vesić. Po dva faula na obe strane u dosadašnjem toku susreta. I dalje 1-0 vođstvo ekonomca. Stanojev. Šćepanović.
pravremena reakcija Rakića, potom izgubio loptu prilikom driblinga, ali i nesporazum bečkih fudbalera. Aut na sredini terena za Ekonomac. 12 minuta 59 sekundi pre kraja prvog poluvremena. Cvetanović. Rakić, odlična lopta za Lazića, izblokiran njegov udarac ispred gol linije. Ponovo Rakić. Lazić. Rani Savljević. Duga lopta prema Rakiću. Odličan prijem Rakića. Šteta. Sad se slučio dobar pokušaj Stefana Rakića, ali ostaje nepromenjen rezultat. Minimalno vođstvo Kragujevac u tima. Stanojev. Vesić ipak sa zadrškom. Suđen prekršaj u korist ekipe Bekšaja. Treći fudbalera Ekonomca. Šćepanović. Blažin. Osvaja loptu Vesić. Zagradio ga je u ovoj situaciji Goran Šćepanović. Evo prilike sada za Bekšaj. Stanojev. Lopta u prazan prostor, nikog od njegovih saigrača. Odlični Rakić. Kakva asistencija za Vesića. Šteta. Odlična akcija. Najlepša u dosadašnjem delu susreta kragujevačkih fudbalera. Koji su kreirali Rakić i Vesić. Završni udarac ponovo Vesića. Ovoga puta za malo neprecizan. Pored desne stative golmana Andrića. I dalje jedan prema nula vojstvo Ekonomca. Ikić. Stanojev. Blažin. Odlični Vladarin Stavljević. Među stativama gola Ekonomca. Intervencija sada Cvetanovića. Stanojev. Aut za kragujevački tim. 11 minuta, 24 sekunde do kraja prvog poluvremena. Za sada je jedino bio precizan Rudolfo da Costa, kada je u trećem minutu donao vođstvo kragujevčanima. Evo i Marka Novaković u postavi Ekonomca. Rakić. Novaković. Pored gola. Od igrača koji su tokom zime došli u Ekonomac, Novaković i odsutni danas Micić su za sada još uvijek bez pogotka. I Bizjak i Rakić, koji je već bio tu, ali u drugoj ekipi, su uspjeli da se u zvaničnim mečevima upišu strelce. Kobiljski. Stanojev. Blažin. Ne znam kome je ova lopta bila upućena. I već tekše nova akcija Ekonomica preko Kocića. Rakić. Kocić. Novaković. Prečka. Još jedna dobra akcija kragujevačkih fudbalera. Marko Novaković za nepunim dva puta u dobrim prilikama. Ali nije uspeo do sada da, kažem, pogodi mrežu rivala. Evo prilike sada za domaće na drugoj strani i za 1:1. Pogodak Nikole Blažina u 10. minutu. Izveo je i Bekče nekoliko dobrih akcija. I jedno od njih, eto, Nikola Blažin uspio je da iskoristi i da sredinom prvog poluvremena donese izjednačenje u ovom meču. 1:1, 10 minuta i 20 sekundi će se igrati još u prvom poluvremenu. Podsjetit ću da je vođstvo Ekonomca omogućio Rudolfo da Costa u 3. minutu. De Souza. Novaković, povratna za Vesića, pored gola. Stanojev. Aut za Kragujevčane. De Souza. Vesić. De Souza.
prejako i neprecizno ka Kociću, lopta za Bečaj. Tačno u ovom trenutku 10 minuta do kraja prvog poluvremena. U meču osmine finala nacionalnog kupa Bečaj Ekonomat za sada 1-1. Još jedna duga lopta pred golom Ekonomaca, prihvatio je Sekulić, mora je da vrati do Stanojeva. Vesić je ukrao loptu, videlo se to odmah, Kocić na svoj karakteristično ni način pokušao je da pogodi mrežu, atraktivno, ali bez rezultata. Kocić da se uza Rajkšević i Novaković u trenucima postava Ekonomca. Nije uspio sada Novaković da uposli Kocića. Nova kontra koju je zaustavio poštrednom istrčavanjem Vladarni Stavljević. Intervenisao je ispred Arleje koji bi u naletu po levoj strani. Lopić u igru vratiti Dejan Stanojev. Kobiljski. Lopta ponovo za Bekšaj. Blizu kornera. Udarac Arvaja. Još jednom siguran Rani Savjević. Duga lopta za De Souza. Ništa nije od ovog pokušaja Brazilca. Arvaj. Novaković je oduzeo loptu. Rajkšević. Nije mogao da prođe pored Stanojeva, koji sada sam u kontri u delu sa Kocićem. I ispravlja glavni sudija Predrag Beljović, čak sa suprotne strane ovu odluku. Nevjerojatno je jedan ovakav previd arbitra koji se nalazi u neposrednoj blizini Jovana Stanojevića, koji nije menjao odluku i pored priznanja Stanojeva da je poslednji igrao loptom. Nadamo se da nema nikakve namere u ovom previdu. Napad za Bečaj. Lopta kod golmana Aleksića, odnosno Andrić, izvinjavam se. Ne uspe sada da je prihvati Jovanović. Time out zatražio je trener Ivan Božović. ...8.32 do kraja prvog poluvremena. Meč u Bečaju. U pitanju je osmina finala kupa. Za sada dosta žilav otpor drugoligaša kombinovanoj postavi aktualnog šampiona Srbije. Da Kosta, Rajkšević, De Souza, Rajkšević, Kocić, Rajkšević, De Souza. Da Kosta nije njegovu nameru na najbolji način ispratio Mladen Kocić. Lopta za golmana Andrića. Slobodan Rajkšević uspešniji u skoku od Arvaja. Ali to je novi aut za ekipu Bečeja. Jovanović. Andrić prema Arvaju. Rajkšević je uspio da zaustavi ovaj nalet u situaciji kada se Goran Božišić iza njegovih leđa nalazio ustavljen pred Rani Savljevićem. Još jedan opasan napad Bekčeja preko Sekulića. Sekulić 2-1. 2-1. 13. minut.
Dakle, neočekivana prednost domaćeg tima posle pokušetnog vođstva ekonomca. Domaći tim uspeje da preokrene rezultat. Sada i neprecizno preigravanje De Souze. Napad za Bekče. Jovanović oduzeo loptu. Kocić, ali nije uspeo da savlada Andrića. Korner za Kragujevčane sa leve strane. Rajčević. I još jednom su uspeli da se odbrane. Domaći igrači posle ovog oštog udarca Rajčevića. Novi korner sada sa suprotne desne strane. Kocić. Intervencija Jovanovića. Aut za ekonomac. Rajčević. De Souza. Da Costa. De Souza. Kocić. Da Costa. De Souza. Pokušao je De Souza sa strane, pa još jednom na odbijenu loptu. Upravo Narutu, odlično intervenisao Andrić, potom neprecizan šut Brazilca. Ostaje 2:1, 7 minuta i 7 sekundi do kraja prvog poluvremena. Božičić. Lopta prema Sekuliću, strelca drugog gola za Bekšaj. Prekršaj Rajčevića, četvrti igrača ekonomca u prvom poluvremenu. Tri su napravili domaći fudbaleri. Sekulić će izvesti ovaj prekid. Šutirao je, pokušao da šutira direktno ka golu, pogodio De Souzu. A Šćepanović i golman Andrić dopustili su da ta lopta izađe u aut. Traži De Souza od svojih saigrača da krenu napred, da onemoguće prijem lopte domaćih fudbalera. Evo greške Božičića. Da Costa. Stativa. Druga stativa. Pogođena strana kragujevačkih fudbalera. Jednom je Novaković pogodio prečku. Lopta i dalje za igrače kragujevačkog tima. Kocić. Odbio loptu Andrić. Još jedan aut za ekonomac. Šut sada da Koste, nije bio precizan kao u trećoj minuti i novi timeout ovoga puta zatežen sa klupe Bečejaca. Jelena Stajl, 10 godina sa vama. Prizorski salon za muškarce i žene. Sve vrste prizorskih usluga. Tretmani ispravljanja, nadogradnja kose, 3D sistem za rešavanje problema kose i šminka. Milovana Gušića 46. Jelena Stajl. Fitness centar Aurora. Kardio vežbe, zatečenje tela, solarium Megasan. Daničićeva 17. Fitness centar Aurora. Iznad Pozorišta. Aurora, Aurora, Aurora. Istekao je minut odmora trenera Dejana Kapriša, koji predvodi tim Bekčaja. Domaći u prijatelju organizaciju akciju oduzeo loptu da Kosta, ali nije uspio i da je sačuva. Već viđeno, duga lopta, ovoga puta prema Sekuliću. Sekulić je oslobodio Rajčevića, ali ne je računao i na ovu dobru intervenciju Rani Sadvića. De Souza na drugoj strani. Kocić, De Souza. Nije lopta došla do Da Koste. De Souza, Rajčević. Kocić. I autogol. Autogol Božičića. 2:2. Nije ta lopta došla do De Souze, koji se nalazio na drugoj stativi. D
2:2 u 15. minutu. Posle autogola domaćeg fudbalera Božičića. 5 minuta i 50 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ostao je na parketu Rajčević posle ovog duela sa Sekulićem. Prema se izmjena u ekonomcu, Lazić je u igru umjesto De Souze. Takođe, mesto na parketu zauzeo je i Stefan Rakić, zamenivši Rajčevića. Kocić. Mudro je to. Htio da učini Kocić, da uposli Rakića. Lazić. Da Kosta silovito, ali još jednom neprecizno. Šćepanović. Sekulić nije uspio da iskontroliš ovu loptu. Aut za ekonomac. Lazić. Da Kosta. Lazić. Da Kosta. Nije uspio Lazić da prihvati ovu loptu. Nego da je zbog ovakvog proigravanja trener Ivan Božović smatra da je lopta trebalo da ide na levu stranu gdje se nalazio Rakić. Arvaji. Bori se sa Kocićem. Vukšković izgubio loptu. Kocić. I on je pogrešio. Evo sada novog pogotka Sekulića. 3-2. Ponovo domaći tim u prednosti. Drugi pogodak Nebojše Sekulića. Krenuli su igrač ekonomca u nov napad. Vesić, Lazić, ponovo sreća za domaće. Rakić, Vesić. Lazić, Vesić, Kocić. Ne uspio da prođe pored Vukčkovića, ali svejedno biće aut za ekipu ekonomca. 4 minuta, 27 sekundi do kraja prvog poluvremena. Kocić. Ispred Raki želeo da pošalje loptu u sredinu gde se nalazio Vesić. Izblokirao ga je Arvaji. Kocić. Lazić, Kocić. Lazić. Start. Blažina. Novi udarac iz uga za Kragujevčane. Eto, lopta došla do Lazića. Šćepanović. Rani sad bez problema hvata ovu dubinsku loptu. Lazić, Kocić. Lazić, Rakić, Kocić. A ovo je bio prekršaj više nego evidentno. Udarac Lazića, odbrana Golmana Andrića. Neverovatno je šta. Drugi arbitar ovog meča, Jovan Stanojević, pod znacima navoda, nije uspeo da vidi. Korner za ekonomac treba da izvede Kocić. Lazić. Ipak naknadno je upisan da je prekršao i ponovo na intervenciju prvog arbitra ovog meča. Dakle, po 4 faula na obe strane. Kocić, odbrana Andrića. Ništa od ove akcije Bekšaja. Vesić. Rajčević. Rakić. Rajčević između dvojce. Sačuvaju loptu. Vesić. Rakić. Prolazi po ovoj strani Rakić. Ubačen loptu u sredinu, ali samo do Arvaija. Blažin.
Oduze loptu Rajčević, evo prilike Rajčević, odbranio još jednom Andrić. Vukčković. Aut za ekipu Bečeja. 2 minuta i 47 sekundi do kraja prvog poluvremena. Blažin. Vukčković. Šćepanović. Sekulić. Vukčković. Ne mogu da prođe pored Vesića. Intervencija Golmana Andrića. 2 minuta i 27 je do kraja prvog dela. Bekče ima vođstvo 3-2. Prečka De Souze. Po dve prečke i dve stative pogodili su kragujevački fudbaleri. A Bekče organizuje nov napad. Šepanović. Kobiljski. Lopta u autu, pripašće igračima ekonomca. 2 minuta i 18 sekundi do kraja prvog poluvremena. Lopta će u igru vratiti Lazić. De Souza, Lazić. Rajčević. De Souza. Još jedan jak udarac De Souze. Bez dovoljno preciznosti. Ostaje vođstvo Bek 4-2. Dobar prijem Sekulića. Vesić, Lazić. Rajčević. Pokušao je Rajčević iz daljine. Pored gola. Šćepanović. Vukčković šalje loptu napred do Lazića. 4-3. Evo prilike, izblokiran Lazić od strane Šćepanovića. A Rajčević nije dozvolio kontru domaćeg tima. Rajčević. De Souza. Rajčević. Ostavio loptu za De Souzu. Još jedan udarac Brazilca, izblokiran ponovo. I na kraju golman Andrić. Pokušao je, ali nije uspeo Rani Savljević da spreči da ova lopta izađe van terena. Minuti 16 do kraja prvog poluvremena. Vratio se u igru Rudolfo da Costa umesto Vladimira Lazića. Finiš prvog poluvremena, 3-2 vođstvo Bekšeja. Pokušao je Kobiljski, pogodio Sekulića. Rajčević. Ali zaustavio ga je Ikić. Sekulić. Ušli smo u poslednji minut prvog dela. Aut za ekipu Bečeja. Andrić. Druga lopta napred. Došla je do De Souze. Rajčević. De Souza. Da Costa. Spetljao se Da Costa. Pobegla mu je lopta. Blažin. Dobro, u fazi odbrane bio je De Souza. 33 sekunde do kraja prvog poluvremena. Ikić. Slaba lopta Ikića, iskoristio je to Da Costa. Evo ga sad u prilici, Da Costa, pored gola. Koliko nepreciznosti kragujevačkih fudbalera. Do sada su računajući one pogođene prečke stative i ove situacije kada je lopta za malo odlazila pored gola, mogli da su ili bili precizniji da imaju ubedljivu prednost. 17 sekundi do kraja. 3-2 vođstvo domaćina. Rajčević. De Souza. Izblokiran De Souza. Kobiljski. Bez delje. Kobiljski.
3 sekunde još igre u prvom poluvremenu. De Souza, Da Costa. I kraj. Prvih 20 minuta. Neočekivana prednost drugog igrača Bekšeja. 3-2. Da Costa je donao vojstvo ku novcu u trećem minutu. Inače Blažin u desetom. Sekulić postigao u 13. minutu gol za vojstvo od 2-1. Autogolom Božikšića Ekonomač inače u 15. minutu. U istu minutu Sekulić je donao prednost sa kojim se odlazi na odmor. Dakle, 3-2. Prednost Bekšeja. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što tiče prvog dela, blok reklama, potom i nastavak dešavanja u ovom susretu osmine finala kupa. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555.